Nesvakidašnja utakmica na jednoj strani sveštenstva Sremske eparhije protiv rivala Staropazovačke opštinske uprave odigrana je u kući fudbala u Staroj Pazovi. Sveštenici eparhije Sremske, malo je kome poznato, redovno organizuju fudbalske utakmice na kojima se pokažu kao dobri fudbaleri. Mi se okupljamo inače svakog utorka, igramo u Rumi tamo u jednom balonu i bavili smo se sportom većinom kad smo bili mlađi. Utakmica je bila revijalnog karaktera te je predstavljala svojevrsnu promociju sportskog duha, a događaj svojim prisustvom uveličao njegovo preosveštenstvo, episkop Sremski gospodin Vasilije. U Starom zavetu, čak u manastirima, su postali prvi oni koji su vežbali karate, vežbali judo, vežbali razne discipline, da bi pospešili telesnu sposobnost koja u svakom slučaju ima zadatak da oplemeni sa onim duhovnim unutrašnjim čovjekom koji daje snagu. Na čelu opštinske ekipe bio je prvi čovjek Staropazovačke opštine, a ova utakmica mogla bi da bude i početak jedne tradicije. Mi smo se to i dogovorili, vidjet ćemo da i druge opštine, pa i druge eparhije, da napravimo i neke turnire, ali evo sad je prvi put pa da vidimo neka to bude i drugima kao neki dokaz da je to moguće, pa i neka druge opštine naprave ovakve utakmice. Iako je utakmica završena remijem u kom je svaka ekipa postigla do 6 pogodaka, bila je i svojevrsna promocija sportskog duha.